se Husein Alihođić iz sela Mižnović i opština Vareš. Pčelarim već 15 godina. Na ovoj lokaciji imao sam gubitaka od medvjeda prije neki par godina, 5-6. I zahvaljujući Centru za životnu sredinu Banja Luka sačuvat ćemo i pčele i medvjeda, pošto su i jedni i drugi ugroženi. Pošto je medvjed bitan za ekosistem, on će sigurno opstati na planini Zvijezdi.